Dečija pesma Evrovizije 2018. Vi možete pomoći pri donošenju odluke o tome ko će biti pobednik ovogodišnje Dečije pesme Evrovizije time što ćete glasati putem interneta. Kako to funkcioniše? Hajde da saznamo. Bez obzira na to odakle ste, već u petak 23. novembra možete početi da glasate i to preko sajta junioreurovision.tv, gde možete naći kratak pregled svih nastupa. Nakon što ga pogledate, možete glasati za 3, 4 ili 5 svojih favorita. Glasanje se završava pre takmičarskog nastupa uživo u nedelji 25. novembra, a ponovo će početi po završetku svih planiranih nastupa u trajanju od 15 minuta. Može da se glasa za svog predstavnika. Srbiju predstavlja Bojana Radovanović sa pesmom Svet i možete je podržati glasanjem na internetu. Vaši glasovi će biti prosleđeni glasačkom timu koji će dobijene glasove pretvoriti u poene. U krajnjem ishodu oni odlučuju o polovini dobijenih poena. O drugoj polovini odluku će doneti članovi žirija. Gledajte Dečiju pesmu Evrovizije 2018. koja se održava 25. novembra u Minsku u Belorusiji.